Kolegij Narodne skupštine RS-a zatražio je od vlade da se u skupštinsku proceduru upute izmjene zakona o praznicima s ciljem provođenja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o danu RS-a. Kolegijom Narodne skupštine konstatuje da je u toku postupak sprovođenja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine od 9. januaru kao danu Republike Srpske. Da je proces u toku govori u prilog tome činjenica da je sud tek prije neki dan razmatrao naš zahtjev za preispitivanje svoje odluke iz novembra prošle godine. I upravo je to bio na dnevnom redu današnjeg kolegijuma, njihovo odbijanje, između ostalog, i tog zahtjeva. Narodna skupština Republike Srpske nije zakazala svoju vanrednu sjednicu kojom bi mogla da ospori ovu odluku ili da odluku ili obustavi izvršenje referenduma. Jedini način da se referendum ne desi je da Narodna skupština donese odluku da ga nema, jer ga ona i raspisala. Pošto danas nije bilo, kvalifikovane većine, postao je samo jedan predlog, da se Narodna skupština ponovo o to izjasni na vanrednoj sjednici. Znači, nema vanredne sjednice Narodne skupštine i nema rasprave o povlačenju predloga i referendum će biti završen 25. i 26. ćemo imati spuštene tenzije. Protiv ovog zaključka bio je jedan član kolegija. Ispred koalicije Domovina na upravo održanom kolegiju Narodne skupštine tražili smo da se ispuštuje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o privremenoj obustavi odluke, sprovođenja odluke o raspisivanju republičkog referenduma, te da se sačeka konačna odluka po ovom pitanju. Ustavni sud bi trebao da bude sretan, jer je ovo jedini postupak koji ima veze sa poštovanjem njegovih odluka, jer imamo upućivanje, da kažemo, zakona o praznicima, koji je na temelju njegove prve odluke, i ovo je, referendum je samo dio procedure. Tako da ni ta procedura kod Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nije završtena, ona će se završiti nakon usvajanja novog zakona o praznicima, što je taj Ustavni sud također i tražio. Ni protiv jednog naroda nije usmjeren referendum i niko nije ugrožen, istakao je Stevandić, a odluke će biti konačne 26.